danas imate albanske radnike i kompanije na građevinama u Srbiji, a u Srbiji se toliko gradi, a znate da naši građevinski majstori i radnici, naročito oni visoko kvalitetni, iskusni, odlaze mnogo na zapad da rade. I mi ovde za sve ovo što vidimo da se gradi, u suštini imamo manjak radnika. Deo toga nadoknađujemo iz Albanije i Makedonije, zahvaljujući Otvorenom Balkanu. I njima je to bolje. Ja sam čak pričao u Tirani, često idem u Tiranu, pričao sam sa nekim njihovim građevinskim radnicima koji rade tamo u centru, zidaju neke zgrade, međutim samo čekaju kad će da odu u Beograd. Što? Zato što su im 3 puta veće plate kad uđu u Beograd da rade na građevini nego u Tirani. Drugi benefit je u svakom slučaju sloboda kretanja, je tako? Znači, nema mnogo zaustavljanja. Ide se sad, recimo, ide se sa ličnom kartom, ne treba vam pasoš. Brzo se prelaze granični prelazi, nema previše kontrole. Sad mi možemo, sednemo u kola i idemo na more u Albaniju, kao da je more u Srbiji. Znači, bez problema, samo lična karta, ne treba vam pasoš, ne treba vam ništa. I turističke agencije su se, znači, sloboda kretanja ljudi je daleko bolja. A opet, s druge strane, možda i najveći benefit je, kad tražite 3 primjera, na granici čekanje za robe, carinjenje roba. Znate, mi sad imamo apsurdnu situaciju da kamioni iz Albanije čekaju sveukupno na više graničnih prelaza možda sat vremena, dok kamioni iz Republike Srpske čekaju po 6-7 sati da uđu u Srbiju. A mi imamo specijalne odnose sa Republikom Srpskom.